Bismillahirrahmanirrahim. Wa alhamdulillahillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobro, došli smo još jedno naše druženje u okviru serijala Čestiti potomci. Kao što uvijek naglasimo, proces kroz koji treba proći odgoj jednog čovjeka, jednog ensana je proces koji je jako složen i zahtjevan i u okviru tog procesa valja uložiti mnogo napora da bi taj proces rezultirao dobrim odgojem kod odgajanika. S obzirom da je taj proces tako složen, neophodno je da govorimo o brojnim segmentima koji obuhvataju e, taj proces odgoja djeteta, pa u tom kontekstu bilo je govora o značaju i važnosti spominjanja uzvišenog Allaha subhanahu wa taala u procesu odgoja čestitih potomaka. S obzirom da je ova tematika jako obširna i vezana je za našu svakodnevnicu, vezana je za detalje iz našeg života, smatram bitnim da se i ovu emisiju zadržimo na ovoj tematici. Tirmidhi prenosi od Abdullaha ibn Busra da je neki čovjek jednom rekao o Allahu poslaniče. Mnogo je islamskih propisa kojima sam zadužen. Reci mi neki kome ću posebno biti privržen. On mu je na to rekao na jezik uvijek bude vlažan od spominjanja Allaha. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala je podario brojne blagodati na kojima uživamo. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la Kada biste pokušali pobrojati Allahove blagodati, ne biste to mogli učiniti. Dakle, nemoguće je sve blagodati koje nam je Allah podario nabrojati. Čak ih mi ne možemo sve ni primijetiti. Ali neke od tih blagodati mi primjećujemo. Ta različitost među ljudima je posebno specifična. Ovaj čovjek je upitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem za jednu vrstu ibadeta kojoj će se baš posebno posvetiti. Pa mu je rekao poslanik alejhi salatu ve selam neka jezik uvijek bude vlažan od spominjanja Allaha dželle šanu. Zaista ovaj savjet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem trebamo dobro analizirati trebamo se na njemu zadržati. Nekim ljudima je poslanik Ali Salatu Osalamu poručio dobročinstvo prema roditeljima. Ovom čovjeku je oporučio da stalno spominja Allaha Đaldašanu. Nekima od njih je oporučio da mnogo seđdu čini, a ovom je oporučio da mu jezik stalno bude vlažan od spominjanja Allaha Đaldašanu. Međutim, ovo nekad jezik bude stalno vlažan od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ana je zaista opširno. Šta to sve ulazi u spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ana? Šta se to sve ubraja? Da li je to samo činjenje dekra subhanahu wa alhamdulillah, Allahu akbar? Je li to samo učenje jutarnjeg i večernjeg dekra? Je li to učenje samo dekra prije spavanja, dekra posle namaza, ili je to puno obuhvatnijeg značenja. U spominjanje Allaha tebareka ta'ala jezikom ulaze sve vrste spominjanja, sve vrste spominjanja Allaha dželašanu i tradicionalnih dova koje se sigurno vežu za vjerovjesnika sallallahu alaihi ve sellem. A prenose se eh, od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem i naših dobrih predaka. Dakle, u spominjanju Allaha želešanu ubrajuju se sve dove koje su prenesene od poslanika Aleyhi salatu vaselam. Dakle, to obuhvata zaista e, brojne stvari iz našeg svakodnevnog života. Jer mi ćemo naći prenesene dove od poslanika Aleyhi salatu vaselam koje se uče u brojnim prilikama. Nažalost, kod nas je dova svedena na neke dove koje se prouče poslije namaza e, i ogromna većina ljudi skoro da ne zna proučiti neku dovu koja se prenosi od poslanika Aliha i Salatu Vesela. Jer naučili su da na svakom mjestu mogu proučiti fatihu i to je nešto čime su se zadovoljili proučit ću fatihu i prevesti značenje fatihe da znate šta znači to, pa da vidite da li u istinu učenje fatihe na mjestima gdje je potrebno proučiti neku posebnu dovu u istinu ima svog mjesta. Da li je dakle učenje fatihe na tim mjestima adekvatno ili nije? Na primjer, učenje fatihe kada se prolazi pored mezarja. Poslanik alejhi salatu ve selam je preporučio da se nazove sela kada se prolazi pored mezarja. I na taj način se upućuje dova Allahu dželle šanuhu za one koji se nalaze u mezarima. Assalamu alejkum ehl ed-diyar minal mu'minina vel muslimina inna inshallahu bikum lalahiqun es'alullah lana ve lekum el afiye. Ovo je jedna od dova koja se prenosi Nazivamo selame, selamu alaikum, ehle al dijari, min mu'minina wal muslimin. Neka je na vas, Allahu mir i spas, o stanovnici ovih kuća. Misli se dakle na mezarja. Od mu'mina i muslimana. Od vjernika i muslimana. Dakle, obuhvata i vjernike i muslimane. Nazivamo selam svima koji se nalaze od vjernika i muslimana. U tim kaburima. «Inna inša Allahu bikum lelahikun» I mi ćemo se vama pridružiti. Dakle, najlazimo pored mezarja, nazivamo selam umrlima iz reda muslimana i mu'mina i kažemo da ćemo se i mi pridružiti njima. Svjesni smo dakle da ćemo i mi sutra biti spušteni u taj kabur. «Inna inša Allahu bikum lelahikun» «Es'alullaha lana wa lakumun afijah» Molimo Allaha dželle Lašanu i za nas i za vas da, da nam oprosti. Molimo Allaha dželle Lašanu da oprosti i nama i vama. Zaista, kada znamo značenje ovoga e, i čujemo sada šta znači fatiha u prijevodu, u prijevodu značenja, bit će nam jasno da li trebamo učiti fatihu ili trebamo proučiti ovu dovu, odnosno nazvati selam. Fatiha, glasi ovako, Alhamdulillahi rabbil alemin, svaka zahvala pripada Allahu gospodaru svih, svjetu, svih svjetova. ar rahmanir rahim Maliki, Jaumiddin, sve milosno milostivom, vladaru dana sudnjeg. Iyake na'budu ve iyake nasta'in, samo tebi robujemo i samo od tebe pomoć tražimo. Ihdinas siratal mustaqim uputi nas na pravi put. Siratal ladhina an'amte alejhim, na put onih kojima si svoju blagodat darovao. Gajril magdobi alejhim valadbalin, a ne na put onih si, na koje si se rasrdio i koji su u zabludi. Znači, činimo dovo Allahu na način kako je to preneseno, nazivajući selam, a na drugoj strani vidjeli smo šta znači fatihan. Značenje fatihe u istinu nije adekvatno da se uči na tom mjestu. Učenje fatihe je propisano na svakom rekeatu u namaza. Ali ljudi koji neklanjaju namaz nemaju priliku toliko puta učiti fatihu. O vrijednosti fatihe je suvišno govoriti, ali govorimo ovdje o onome što je propisano uraditi kada prolazimo pored mezarja. Odgajajući čestite potomke, putujući s njima u automobilu, prolazimo pored mezarja i kažemo Assalamu alaikum ehle dijari, učimo glasno da naša djeca to čuju. Djeca će zajedno s nama naučiti ovaj zikr, naučit će ovu dovu. Prolazimo pored mezarja pješci, proučimo ovu dovu, odnosno nazovimo selam na način kako je to preneseno. Na taj način odgajamo djecu da razmišljaju o smrti, odgajamo djecu da upućuju dovu za umrli, odgajamo djecu da poštuju umrli, odgajamo ih da znaju da će biti spušteni u kabur, odgajamo ih da čine dovo Allahu Đalilšanu za oprost grijeha umrlima i da čine uh, Allahu Đalilšanu dovu za oprost grijeha samima sebi. Ovo u istinu je uh, nešto što je da kažemo zahtjevno, jer mi sami kao odgajatelji trebamo tako da živimo, da bismo mogli djecu podsticati na ove vrste i badeta. Zato je dikr ovako bitan. Ovo sam samo naveo jedan primjer. I za brojne druge stvari e, možemo navesti slične primjere. Ljudi koji ne poznaju dove, a na kraju krajeva i ne trude se, da nauče nešto od tih dova, niti se trude da vide uopće šta je, šta je od dova preneseno, a šta nije. E, jednostavno, kao da ne pokazuju dovoljno zainteresirano za to. Ali ako ih snađe neki musibet, neki belaj, onda pitaju koju je dovu za ovo najbolje učiti. Ako slučajno ne može položiti neki ispit, koju dovu je najbolje učiti da mi djete položi ispit? Koju dovu je najbolje učiti sad? Allaha uzvišenog se ne sjeća nikada ne obavlja namaz ne sjeća se Allaha dželle šanuhu i odjednom vapaj. Činjenica je treba činiti do Allahu dželle šanuhu u ovakvim situacijama nema u to apsolutno sumnje. Znači uvijek se moramo sjećati Allaha dželle šanuhu i u poteškoćama i u blagostanju. Želimo ovdje samo da podstaknem one koji su nemarni da se posvete robovanju uzvišenom Allahu dželle šanuhu da povedu računa više o ibadetima. Jer to je način na koji jačaju iman kod sebe, a s druge strane to im olakšava i proces odgoja njihove djeci. Dakle, obratite pažnju na ovo. Ovo je jako bitno u procesu odgoja čestitih potomaka. Jako je bitno, dakle, da se uče jutarnje i večernje dove, da se uče dove prije i poslije jela, da se uči dova za sretan put, na putovanju, da se uči dova prilikom povratka s putovanja, da se uči dova prilikom ulaska i izlaska iz kuće, da se uči dova prije i poslije spavanja, da se uče dove dakle koje se uču, uče inače prije spavanja, dove koje se uče prilikom buđenja i sna. Dakle, da se upućuje općenita dova, da se upućuje dova u posljednjoj trećini noći i tako dalje. U spominjanje jezikom spadaju i e, sve vrste dova kojima tražimo pomoć od Uzvišenog Allaha dželle I sve vrste dova koje su prenesene, dakle a, ako je sadrže traženje oprosta od Uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. E, kad kažemo dove koje sadrže traženje pomoći od Allaha želešanu i dove koje sadrže traženje oprosta, one bi trebale biti prenesene dakle je bilo u Allahu i Tebarih Teala knjizi ili da ih je prenio Allahu poslanik sallallahu aleyhi ve sallam. Međutim, dozvoljeno je da čovjek ako ne poznaje neku od kuranskih dova ili dova koji su prenesene od poslanika alejhi salatu vesselam da digne svoje ruke i da zamoli Allaha dželle šanu svojim jezikom Allahu moj oprosti meni oprosti mojim roditeljima oprosti mojoj djeci molim te gospodaru naš uputi nas na pravi put i tako dalje dakle da upućuje dovu uzvišenom Allahu dželle šanu svojim riječima upućujte dovu Allahu dželle šanu za svoje roditelje upućujte dovu Allahu dželle šanu za svoju djecu Često ljudi kažu, ma upućujem ja do ovo, ali ništa se tu ne mijenja. Preispitajmo svoje stanje. Preispitajmo stanje svoga srca. Preispitajmo svoju poniznost prema uzvišenom Allahu Želešanu. Preispitajmo svoj odnos prema namazu, prema Koranu, prema onome što je Allah naredio. Ispitajmo, preispitajmo svoj odnos prema stvarima koje je Allah Želešanu zabranio. Ima li tu kakvih kršenja i tako dalje. E, što bolja analiza naših postupaka i naša svjesnost o tome da nas Allah lešanu naziri u istinu će nam pomoći da uredimo svoj život na puno bolji i kvalitetni način. Samim tim e, olakšavamo i proces odgoja čestitih potomaka. Ostanite dalje s Televiziju 5. Vraćamo se nakon kratke pauze. Dobro došli ponovo u serijal Čestiti potomci. Kaže uzvišani Allah što u prijevodu glasi: A kada se molitva obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite. Kada se namaz obavi, u petak džuma namaz kada se obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite nakon što se ispuni obaveza prema Allahu Đalešanu, vjernik će nastaviti da funkcioniše i radi, ali neće dozvoliti da ga rad od, odvede od sjećanja na Allaha Đalešanu, da ga odvoji od sjećanja na Allaha Đalešanu. To sebi neće dozvoliti. Jer u istinu onaj ko ispunjava svoju obavezu prema Allahu Đalešanu, dobro je odredio životne prioritete. Ko ispunjava svoje obaveze prema Allahu Đalešanu? Ko ne ispunjava svoje obaveze prema Allahu Đalešanu? Taj nije životne prioritete poslagao kako treba. E, ću vam jedan primjer koji mi manje više možemo vidjeti svakom prilikom kada ima neki smrtni slučaj i dođemo na džanazu e, umrloj osobi primijetit ćemo jednu skupinu ljudi koja čeka pred džamijom e, da se klanja i kindija namaz ili podne namaz, a oni ne ulaze da klanjaju. Po završetku i kindije namaza vidite ove ljude koji su čekali na polju kako staju u saf da klanjaju džanazu namaz umrloj osobi. Jaram. Razmišljam o stanju ovakvih ljudi i postavljam pitanje. Da li su ovi ljudi svjesni životnih prioriteta? Ikindija namaz je obavezni namaz svakom punoljetnom muslimanu, svakom punoljetnom muslimanu koji je dakle razuman, dužnost je da klanja namaz. Obaveza ikindija, oba, ikindija se ubraja u obaveze namaze. Sabah, podne i kindija, akša, mjacija. Petkom, dakle, džuma, obaveza. Džanaza namaz je fard kifaje. Ako jedna skupina muslimana obavi taj namaz sa ostalih, spada obaveza. Nisu griješni. Međutim, i kindiju namaz, kada bi svi ljudi na zemaljskoj kugli klanjali kindiju namaz, a ti ne klanjao namaz, neće spasti sa tebe i kindija namaza nego si griješan kod Allaha, zašto nisi klanjao ikindiju namaz. Griješan si. Griješan si zato što nisi klanjao ikindiju namaz. Ovi ljudi koji ne klanjaju ikindiju namaz, a klanjaju džanazu namaz, očito da nisu svjesni šta čine. Očito. Jer da su svjesni, bilo bi im preče da klanjaju i kindiju namaz i da odu svojoj kući pa makar i ne klanjali džanazo namaz. O, sramota. A radi čega je sramota? Velika je vrijednost klanjati džanazo namaz. U to nema sumnje. Ali, kada bi znali koliki je grijeh propustiti kindiju namaz, nikada ga ne bi, nikada taj namaz ne bi propustili. Ne samo taj, nego i sabah, i podne, i kindiju, i akšam, i jaciju, isto. Ali oni koji ne shvataju šta su prioriteti, posvećuju pažnju nekim marginalnim stvarima zapostavljajući one važne i osnovne stvari. Dakle, vrlo je važno da poslažemo prioritete u toku svoga života. Obavite namaz, kada obavite džumu namaz, onda se različite po zemlji i Allahove blagodati tražite. Kaže uzvišeni Allah što u prijevodu glasi. U stvaranju nebesa i zemlji i u izmjeri noći i dana su zaista znamenja za razumom obdareni. Za one koji stojeći i sjedeći i ležeći Allaha spominju. I o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju. Gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio. Hvaljen ti budi i sačuvaj nas patnje u vatri. Sura Arva Imran 190 i 191. ajed. Dakle, vjernici zaista su svjesni da sve blagodati dolaze od uzvišenog Allaha. Svjesni su da Allah Žešanu nije ovo uzavno stvorio. Rabbena ma halak te hada batila. Gospodar, naš ti ovo nisi uzavno stvorio. Vjernici su svjesni toga. Zato oni spominju Allaha Želešanu i stojeći, i sjedeći, i ležeći. Zato što su svjesni da ovo Allaha Želešanu nije uzelo od stvorio. Mi svakoga dana možemo vidjeti i čuti da neko odlazi sa ovoga svijeta. Pogotovo u ovom vremenu, vremenu e, društvenih mreža, kada smo obaviješteni o smrti ljudi širom svijeta, vidimo koliko ljudi u jednom danu samo umre. To vam je slika života na dunjalku. Posmatramo ovako džanaze starijim osobama. Na džanazama starijim osobama možete primijetiti kako je malo suza. Nekako kao da se ljudi rasterećuju smrću starijih osoba. kao da zaboravljamo da ćemo mi, ako nas Allah poživi dugi niz godina, doći u isto takvo stanje. Ako nam naš gospodar podari dug život. Ako nam uzme život dok smo još mlađi, možda će neko za nama i zaplakati. A možda ćemo doživjeti duboku starost kada će oni koji su oko nas samo priželjkivati da umremo, da nas se riješi. Mi danas možemo vidjeti ljude koji se tako jednostavno rješavaju svojih roditelja samo da ih maknu od sebe neka idu u starački dom. Tako se ljudi rješavaju nekih bliskih osoba. Idi u starački dom, ne mogu ja više brinuti o tebi. Teško mi je, teret mi je to. Ne mogu sebi više stresa pa počnu se prinemagati, praviti od sebe žrtve zbog, zbog toga što trebaju brinuti o svome roditelju. Ja, rab, žalosno je. Žalosno je šta roditelj dočeka od svoga djeteta. Žalosno. Naravno da ima i roditelja koji su i tekako zakazali u pogledu odgoja svoje djeci. Ali ovo su bolna saznanja. Bolna saznanja. Da vidimo ljude u dubokoj starosti kako i se članovi porodice nastoje što lakše riješiti. E, eh, to je stvarnost života na ovome svijetu. E, zato Allaha uzvišenog spominjimo i odgajajmo svoje potomke da što više Allaha uzvišenog spominju. Pa ako ih Allah Đalešanu poživi dugi niz godina, oni će slaviti i veličati Allaha Đalešanu, a Allah Đalešanu im podario dug život da ga što više slave i da ga što više spominju. Allah te bareke ta'ala i svoje mudrosti neke ljude uzme prije nego što dožive u starost. A on zna najbolje šta je razlog tome. Kaže Allah te bareke ta'ala Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Mi u istinu Kur'an objavljujemo. Mi objavljujemo dhikr. Dhikr je Kur'an. I mi ćemo nad njim djeti. Sura Al-Hijr 9. ajed. Dakle, Allah te barek ta'ala Kur'an naziva zikr. Kur'an je zikr. Učenje Kur'ana se ubraja u zikr. Govorili smo o tome da djecu trebamo odgajati uz Kur'an. Da što više uče Kur'an i da što više Kur'an pamte na pamet. Moja stara Nana bi nam govorila kao djeci, djeco učite što više Kur'ana na pamet jer kaže ako ostarite možda ćete obnevidjeti pa nećete moći vidjeti da učite pa ćete onda samo moći učiti ono što znate na pamet naši stari su jako dobro znali vrijednost Kur'ana pa su zato i podsticali nas kao djecu da učimo Kur'an da ga učimo na pamet pa neka nam ova oporuka ostane negdje zapamćena što više Kur'ana zapamtimo na pamet možda će doći vrijeme kada će nam biti uskraćen vid pa nećemo moći gledati nećemo moći vidjeti a možda će nas pamćenje služiti pa ćemo moći učiti ono što smo zapamtili kaže uzvišani Allah te bareka taala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun zato pitajte učene Ahlu dhikr Dakle, zato pitajte učene. Učeni su ahlu dhikr. To su oni koji, eh, koje Allah te barek tala naziva ahlu dhikrom. Pitajte učene ako ne znate vi. Dakle, eh, nauka i bavljenje naukom se ubraje također u vid dhikra. Eh, sticanje nauke koja se bavi izočavanjem Allahove objave, sunnetoma, sunneta Allahova poslanika, alaihi salatu wassalam, uh, ta nauka u čovjeku od koristi u svakom pogledu, jer je to korist za njegov dunjaluk i njegov ahiret. Na dunjaluku će urediti svoj život kako Allah te bar propisuje, a na ahiretu će vidjeti korist od toga. Kaže uzvišani Allah te bareke ta'ala što u prijevodu glasi. O vjernici, kada se u petak na molitvu ili na zikr pozovite, pođite da molitvu obavite. Sura al-đuma 9. ajed. Dakle, kada budete pozvani da namaz obavite, kada budete pozvani na zikr, zikr, namaz je nazvan zikrom, kada budete pozvani u petak na zikr, na molitvu, na namaz, na džumu namaz, vi pođite da namaz obavite. Dakle, tu nema izbjegavanja. Ne mogu, ja imam obaveza, imam posla zauzet, uzet, sam radim, ne mogu stići. Ne, Allah Đalešanuhu te doziva i kaže o vjernici. O vjernici. Ako sebe smatraš vjernikom, dužnost je da se odazoveš Allahu Đalešanuhu. Allah te poziva da se u petak odazoveš na namaz, a dužnost je da se odazoveš na sve namaze, Ali u petak Allah te barek taala spomenuo u Kur'anskom ajetu kada u petak na molitvu na zikr budete pozvani, pođite da namaz obavite. Važnost zikra je u istinu ogromna, pa molim uzvišenog Allaha dželle šanhu da kao odgajatelji budemo dosljedni u ispunjenju ove obaveze i da na, na ovom principu, principu dhekra, odgajamo i čestite potomke. Zaista ako potomci budu znali za Allaha Đalašanu i ako se budu sjećali Allaha Đalašanu i ako ga budu veličali, zaista će ići pravim putem i osjetit ćete blagostanje u njihovom životu. Pravi vjernici su samo oni čija se srca strahom ispune kada se Allah spomeni. A kada im se riječi njegove kazuju, vjerovanje im učvršćuju i samo se na gospodara svoga oslanjaju. Sura Al-Anfal, drugi آيت واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته